Glava 8. Istoga dana dade car Asver carici Esteri kuću Amana, neprijatelja judejskoga. A Mardohej iziđe pred cara, jer Estera kaza šta joj je on. I car, skinuv prsten svoj, koji bješe uzeo od Amana, dade ga Mardoheju, a Estera postavi Mardoheja nad kućom Amanovom. Potom Estera opet govori caru i, patnuvši pred noge njegove i plačući, moljaše ga da ukloni zloču Amana Agageja i misao njegovu koju bješe smislio na Judejce. Tada car pruži zlatnu palicu prema Esteri, a Estera usta i stade pred carem i reče: Ako je ugodno caru, i ako sam našla milost pred njim, i ako je pravo pred carem, i ako sam mu mila, neka se piše da se poreku knjige u kojima je misao Amana, sina Amadatova Agageja, koje je raspisao da se istrebe Judejci što su po svim zemljama carevim. Jer kako bih mogla gledati zlo koje bi zadesilo moj narod, i kako bih mogla gledati da se potre rod moj? A car Asver reče carici Esteri i Mardoheju Judejcu: Eto, dao sam kuću Amanovu Esteri, a njega su objesili na vješala zato što šćaše dignuti ruku svoju na Judejce. Vi dakle pišite za Judejce kako vam je drago u ime carevo i zapečatite prstenom carevim. Jer što se piše u ime carevo i zapečati prstenom carevim, ne može se poreći. I dozvaše pisare careve u isto vrijeme, 3. mjeseca, koje je mjesec Siban, 23. dana, i pisa se sve kako zapovjedi Mardohej Judejcima i namjesnicima i knezovima i upraviteljima po zemljama, od Indije do Etiopije, 127 zemalja, u svaku zemlju njezinim pismom i svakom narodu njegovim jezikom i Judejcima njihovim pismom i njihovim jezikom. A napisa u ime cara Asvera i zapečati prstenom carevim i razasla knjige po glasnicima koji jahahu na brzim konjima i na mladim mazgama. Da je car dopustio Judejcima što su u kom god gradu da se skupe i brane život svoj, da potru i pobiju i istrebe svaku vojsku kojega mu drago naroda i zemlje, koji bi udarili na njih i djecu njihovu i žene njihove, a imanje njihovo da razgrabe. U isti dan, po svim zemljama cara Asvera, 13. dana mjeseca 12. koje je mjesec Adar, u knjigama se govoraše da se oglasi zapovijest po svim zemljama i da se objavi svim narodima da Judejci budu gotovi za onaj dan da se osvete svojim neprijateljima. Glasnici koji jahahu na brzim konjima i mazgama otidoše brzo i hitno po zapovijesti carevoj. I zapovijest bi oglašena u Suzanu, carskom gradu. A Mardohej otide od cara u carskom odjelu ljubičastom i bijelom i pod zlatnim vijencem velikim i u plaštu od tankoga platna i skerleta, i grad Suzan radovaše se i veseljaše se. Judejcima dođe svjetlost i veselje i radost i slava. I u svakoj zemlji i u svakom gradu, gdje god dođe zapovijest careva i naredba njegova, bješe radost i veselje među Judejcima, gozba i blagi dan, i mnogi iz naroda zemaljskih postajahu Judejci, jer ih spopade strah od Jevreja.